Novopazovačko omladinsko kulturno-umetničko društvo Sveti Sava tokom vikenda održalo je veliki tradicionalni svetosavski godišnji koncert izvođačkog ansambla. Pred brojnim poštovaocima tradicije i rada okudovaca u sali kulturnog centra izvođački ansambl izveo je tokom koncerta 10 koreografija u pratnji Narodnog orkestra pod rukovodstvom Bojana Jeftića. Koncert je počeo vlaškim igrama Kobišnice, nastavljen je srpskim igrama iz Crnorečija, a publika je mogla da vidi igre iz Vranskog polja, Metohije, Bujanovca, Crne Trave. Prethodna godina za društvo Sveti Sava bila je prilično uspešna. Imali smo pod broj 1 prvo jako dosta nastupa, od kojih bi izdvojili recimo gostovanje u Prijedoru, gostovanje na festivalu Castiglione del Lago u Italiji. Pored toga, ajde da kažemo nešto što bi izdvojili za ovu 2019. godinu, jeste festival koji smo organizovali prvi put ove godine i koji se nadamo da će biti tradicionalni u okviru septembarskih svečanosti koje se obeležavaju u Novoj Pazovi. Bio je ovo 18. svetosavski godišnji koncert izvođačkog ansambla koji i u 2020. godini planira brojna gostovanja, takmičenja i drugi festival izvođačkih ansambala u okviru septembarskih svečanosti u Novoj Pazovi.